Ako Evropska unija želi novi zakon o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu kao uslov da BiH dobije kandidatski status, onda Republika Srpska traži prestanak mandata stranih sudija u Ustavnom sudu BiH, što je također navedeno u mišljenju Evropske komisije, rekao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik. Istovremeno, u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojen je prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa u zajedničkim institucijama, što je također jedan od uslova Evropske unije, a zakon je usvojen bez glasova SNSD-a i HDZ-a. U SNSD-u kažu da zakon zadire u nadležnosti Republike Srpske. U prvi plan za dobijanje kandidatskog statusa zvanični Brisel po političkim željama Bošnjaka ističe usvajanje takozvanih reformskih zakona o sprečavanju sukoba interesa, javnim nabavkama i VSTS-u. Potpuno se zanemaruje da je jedan od uslova iz 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije obaveza rješavanja pitanja međunarodnih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Opet napravili prioritete za neke, a neke su odložili. Pa kada tamo imate stavku da se ukine OHR, Evropska unija u tim preporukama kaže, i da prestane da radi, i da sude i strane sudije suda odu, Ustavnog suda, to ima isto tako u preporukama, oni kažu to ćemo na kraju, a kraj može biti za 20 godina. A onda nama kažu ovo je prioritet. Ako hoćete da donesemo zakon oko Visokog sudskog tužilačkog savjeta, onda dajte da vidimo kako ćemo sa sudijem Ustavnog suda. Kada je pitanje VSTS, postoji apsolutno suprotstavljeni stavovi u Bosni i Hercegovini vezano za zakon o VSTS-u. Ono što je sasvim sigurno i jasno, da možemo usvojiti zakon o javnim nabavkama, oko toga ne postoji veliki problem. Ne postoji ni problem oko zakona o sprečavanju sukoba interesa, trećeg takozvanog evropskog zakona. Trenutno se krčka u Ministarstvu pravde i ubrzo će biti upućen u parlamentarnu proceduru. Međutim, parlamentarci iz redova federalnih, ali i opozicionih partija iz Republike Srpske u predstavničkom domu su nestrpljivi. Usvojili su svoj prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa u zajedničkim institucijama. SNSD je bio protiv, kao i HDZ, jer zakon daje mogućnost da Bosna i Hercegovina reguliše pitanja iz nadležnosti entiteta. Ovim zakonom se pokušava uticati na djelovanje drugih nivoa vlasti, entitetskih i drugih, što mi smatramo da je neprihvatljivo. Nivo Bosne i Hercegovine treba da reguliše ono što se dešava na tom nivou. Drugo što od Komisije za rješavanje sukoba interesa se želi napraviti nekakvo novo poluistražno ili istražno tijelo, što mi također smatramo nedopuštenim. Zbog brojnih amandmana na usvojeni prijedlog zakona u predstavničkom domu nije poznato kako će na kraju da izgleda tekst zakona koji će biti upućen na Dom naroda. Te zakone mi očekujemo da dobijemo savjete ministara. Kao sve inicijative koje dolaze iz opozicija, a financijskog sadržaja, logično je da ozbiljni ljudi kažu dajte nam matematiku, dajte nam proračun. Iz odgovora se naslućuje da će SNSD i HDZ koji drže većinski paket u Domu naroda odbiti predloženi zakon. Bosna i Hercegovina ima čak 3 zakona o sukobu interesa, važeći u parlamentarnoj proceduri i u pripremi. Istu oblast zakonima su uredili Republika Srpska i Federacija. Ipak, političari su i dalje na duplim funkcijama. Sjetimo se samo Denisa Zvizdića, koji je, prkoseći zakonima fizike, bio ministar i poslanik. Prema istraživanju nevladinog sektora, najmanje 60 političara u BiH trenutno obavlja više od jedne funkcije, što zakonski treba onemogućiti.